Od februara arhivi u Srbiji radit će u skladu sa odredbama novog zakona o arhivima i arhivskoj građi. Najosnovnije što donosi ovaj zakon o arhivskoj građi to je da ćemo sad svi arhivi u Srbiji biti pod krovom arhiva Srbije kao državnog arhiva. Mi postajemo javne arhive i tu ćemo dakle na osnovu toga imati veoma strogu primjenu svih uputstava i svih pravilnika koji se trenutno u arhivu Srbije donose, na kojima rade arhivisti. Mi i danas imamo ta uputstva, ali su ona zaista stara. Istorijski arhiv u Pirotu dobio je novu građu, dokumente koji su do sada čuvani u Niškom arhivu. To su spisi i knjige Sreskih narodnih odbora Pirota, Babušnice i Bele Palanke, kao i neke knjige nekih preduzeća iz 60-ih, 50-ih godina i nekih zadruga. Eto da podsjetimo naše gledalce da je Istorijski arhiv u Pirotu od 1960. do 1988. godine bio arhivsko odeljenje Istorijskog arhiva u Nišu. Tako da je gro građe bio kod njih i smešten. Arhivi u Srbiji uskoro će početi da u radu koriste informacioni sistem Arhis. Služba sređivanja imaće obavezu da sve nove podatke redovno unosi u sistem. Njegovom primjenom biće olakšano pristupanje i pregledanje dokumenata. VD direktora Pirotskog arhiva Predrag M. Vidanović nada se da će služba sređivanja ove ustanove dobiti svoju aplikaciju do kraja godine ili sredinom naredne.